Na teritoriji Republike Srbije počela imunizacija stanovništva trećom dozom vakcine protiv virusa korona. Svi vakcinisani građani koji se odluče da prime treću dozu mogu to da urade nakon 6 meseci ili 180 dana nakon primljene druge doze. Treća doza vakcine za sada se preporučuje najpre starijim osobama, osobama sa narušenim imunosistemom kao i zdravstvenim radnicima. Koordinator za masovnu imunizaciju stanovništva u zdravstvenom centru u Vranju, dr. Nikola Trajković, izjavio je da je interesovanje građana Vranja za treću dozu vakcine veliko. Važno je takođe i da građani za treću dozu biraju koju će primiti, bez obzira koje prve dve doze su primili. Dakle, biraju isto kao za prvu dozu. Vakcina ima dovoljno, juče smo krenuli, dali smo 19 trećih doza, interesovanje građana za treću dozu je veliko, zovu, raspituju se i takođe i od jutra smo imali sigurno nekih 15-ak trećih doza. Za sada to ide bez zakazivanja, ali ako se budu masovnije osobe dolazile za treću dozu, onda će morati da prilikom dolaska na punkt da pokažu poruku koju će prethodno dobiti od e-uprave da je isteklo 180 dana i da se stvore uslovi za vakcinaciju. Prema rečima doktora Trajkovića, vakcinisane osobe se uglavnom odlučuju za istu vrstu vakcine koju su primile prvi i drugi put. Uglavnom osobe biraju treću dozu vakcine isto kao što su primili prvu i drugu dozu. Retko ko se odlučuje da promeni vrstu vakcine, ali svakako da je to moguće. Mislim, sve vakcine deluju na različite načine, ali postižu isti cilj. To je bitno za građane da znaju. Tokom jučerašnjeg dana i danas do 10 časova, treću dozu vakcine primilo je 29 osoba u Vranju.